Dobrodošli, dobro vam večer, dobrodošli u dvoranu Blagoje Bersa na Muzičku akademiju u Zagrebu. Još jedan koncert jazz orkestra Muzičke akademije pod ravnanjem profesora Saše Nestorovića. Zašto je ovaj orkestar, jazz orkestar Muzičke akademije, već nekoliko godina hit na hrvatskoj glazbenoj sceni? Prije svega zato što su sjajno pripremljeni za svaki svoj nastup. Osim toga, radi se o edukativnim koncertima na kojima uče članovi orkestra, ali i publika. Naime, mudro su osmišljeni tako da kroz godine prolaze kroz važna razdoblja džeza. Obrađuju važne teme, ukazuju na važne aktere i njihov umjetnički doprinos. Također bave se novim stremljenjima na području orkestralnog džeza. No najvažniji razlog je pedagoški pristup profesora Nestorovića zbog kojeg sve više studenata dolazi na njegove seminare i natječe se za mjesto u ovom orkestru. Važno je da studenti istinski uživaju u jazz glazbi i uvježbavanju programa, da glazbi pristupaju s velikim entuzijazmom, ali i željom da steknu više umjetničke dosege. Sve to ostvaruju svirajući u ovom orkestru, s kojim ujedno daju doprinos ugledu Muzičke akademije u Zagrebu. Osim toga, djelujući na području jazz glazbe, studenti razvijaju prave vrijednosti. Naime, jazz je glazba slobode, otvorenosti, kao što možete čuti dečke koji upravo improviziraju. Također demokracije, zajedništva, tolerancije. Ona potiče kreativnost, razvijanje osobnosti, samopouzdanja, stava, individualnosti, snalaženja u nepredvidivim situacijama. Očituje se to i na ovim koncertima, kroz zajedništvo muziciranja, ali i sola u koja se upuštaju članovi orkestra, što je iznimno važno. U njima u okviru konteksta iskazuju vlastite glazbene afinitete, osobnost, glazbenu estetiku, doživljaj. Na ovom koncertu na repertoaru su jazz standardi različitih karaktera, ali i jazzistička obrada jedne hrvatske tradicijske pjesme koju je napisao Silvije Glojnarić, za koju je aranžman napisao Silvije Glojnarić. Stilski, od tradicionalnog džeza s elementima bluza i gospela preko afro-kuban do suvremenog i world music džeza. Za publiku u dvorani, ali i internetskom prenosu, jazz orkestar Muzičke akademije. Orkestar je utemeljio i, kao i za sve prethodne i za ovaj koncert, pripremio ih je i dirigirat će naš proslavljeni saksofonist, profesor Saša Nestorović.
Thank you.
Thank you.
Professor Matthew Anderson, low brass professor at Clemson University, South Carolina, USA. Thank you very much. Već je par godina s nama tu.
Before the Lord, with all
David up and danced. David danced before the Lord. He danced before the Lord with all his might. Salt trees, thimbles, pots and cymbals ring out loud and clear. Shouting, singing, trumpets ring in love to every ear. Bit up and danced, David danced before the Lord. He danced before the Lord with all his might. David up and danced, well David danced before the Lord. He danced before the Lord with all his might. David up and danced, well David danced before the Lord. He danced before the Lord with all his might. Salt trees, thimbles, pots and cymbals ring out loud and clear. Shouting, singing, trumpets bringing love to every ear. David up and dance, well David dance. He danced before the Lord. He danced before the Lord with all his might. Ba-dee-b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 a-dee